Meni je stvarno zadovoljstvo da prisustvujem ovom sastanku i odgovorim sa štampom, da zaželim da finalisti daju sve od sebe. Ja im unapred čestitam za rezultate koji su postigli do sada. Čestitam im i plasman u finale, kao što reče predsjednik Gradskog fudbalskog saveza, 61. po redu. Da im zaželim da se viteški i sportski i sve u duhu fudbala i sporta pokažu najbolje sve. Za nas ovdje nema pobjednik, pobjednik će biti u ponedjeljak 28. na stadionu, na Gradskom stadionu. Dobit će nagrade, sad ćemo izvući ko će biti domaćin tamo i očekujemo njih kao i do sada, jer su oba dva kluba i Vladimir Durković i Tanas Prajić već bili učitelji finala i pobjednici Kupa Grada.